Pouća kosina. Prisjetit ćemo se trigonometrije pravokutnog trokuta. Znamo da pravokutan trokut ima dvije katete te jednu hipotenuzu. Sinus alfa jednako je nasuprotna kateta, to jest a, kroz hipotenuza, to jest c, te sinus alfa jednako kosinus beta. Sinus beta jednako je priležeđe kateta, to jest stranica b, kroz hipotenuza, to jest c, te sinus beta jednako je kosinus u alfi. Znamo da je zbroj svih puteva u trokutu jednak 180 stupnjeva, te znamo ako se radi o pravokutnom trokutu da on ima jedan pravi kut, te iz toga možemo zaključiti da je zbroj alfa i beta jednak 90 stupnjeva. U stvari, riješiti trokut znači odrediti nepoznate elemente trokuta, to jest njegove kutove i strane. Prisjetit ćemo se poučka o sukladnosti trokuta. Za sinusov poučak važni su nam pouci SSK te KSK. KSK je kada nam je zadana duljina jedne stranice te mjere dvaju kutova, a SSK je kada imamo zadanu duljinu dvije stranice te mjere kuta nasuprot veći od njih. Postoji slučaj gdje imamo mjeru kuta nasuprot manjoj stranici, u tom slučaju nemamo više jedinstveno rješenje nego imamo dva rješenja, ali o tome ćemo nešto više kasnije. Trigonometrijske funkcije šiljastoga kuta. Za šiljasti kut vrijedi da je sinus alfa jednako nasuprotna kateta kroz hipotenuza, to je sinus alfa kroz 1 u ovom slučaju, što je jednako sinus alfa, te kosinus alfa je u stvari priležeća kateta kroz hipotenuza, to je u ovom slučaju kosinus alfa kroz 1, te to je jednako kosinus u alfi. Te koordinate točke T su u stvari T od T kosinus alfa sinus alfa. Trigonometrijske funkcije tupoga kuta. Za tupi kut alfa točka T se nalazi na drugom kvadrantu, te u stvari vrijednost kosinusa zbog toga negativna iznosi da je kosinus alfa jednako minus kosinus 180 stupnjeva minus alfa, dok za tupi kut alfa vrijednost sinusa je pozitivna, te iznosi da je sinus alfa u stvari jednak sinus 180 stupnjeva minus alfa. Poučak o sinusima. Ovdje možemo uočiti dva pravokutna trokuta na slici, trokut MBC te trokut ANC. Za trokut MBC vrijedi da je sinus beta jednako nasuprotna kateta kroz hipotenuza, to je VC kroz A, te iz te formule izvučemo VC, te on je jednako A puta sinus beta. Dok za trokut ANC vrijedi da je sinus alfa jednako VC kroz B, to je nasuprotna kateta kroz hipotenuza, te dobit ćemo da je VC jednako B puta sinus alfa, to ćemo uvrstiti i izjednačiti, te B puta sinus alfa jednako je A puta sinus beta, te to je u stvari jednako, to je u stvari isto što i A kroz sinus alfa jednako je B kroz sinus beta, to možemo zapisati i na taj način. Poučak o sinusima. Ako je alfa u stvari tupi kut, onda je sinus alfa jednako sinus 180 stupnjeva minus alfa, pa onda i dalje vrijedi da je VC jednako B puta sinus alfa, te A puta sinus beta je u stvari B puta sinus alfa, što možemo zapisati na način A kroz sinus alfa je B kroz sinus beta. Ako gledamo visinu VC iz vrha A, onda je B puta sinus gamma jednako C puta sinus beta, što je u stvari B kroz sinus beta, što je jednako C kroz sinus gamma. Te time smo u stvari pokazali poučak o sinusima. To je da u svakom trokutu omjeri duljina stranica i vrijednosti sinusa tim stranicama nasuprotnih kutova su jednaki. Te A kroz sinus alfa jednako je B kroz sinus beta, što je jednako C kroz sinus gamma. A tu jednakost možemo zapisati i na ovaj dole napisani. Sad ćemo prijeći na primjere. Primjer 1, gdje imamo zadana dva kuta te stranicu C. Treći kut ćemo izračunati tako što znamo da je zbroj svih kutova u trokutu 180 stupnjeva, tako da ćemo od 180 stupnjeva oduzeti zbroj alfa i beta, te dobit ćemo da je gama u stvari 308 stupnjeva. Za dalje ćemo se koristiti novo naučenom formulom, to je A kroz sinus alfa jednako C kroz sinus gamma. Uvrstit ćemo sve što nam je poznato, te izvući ćemo stranicu A, te ćemo dobiti da je A u stvari jednako 8.85 cm. Opet ćemo koristiti novu formulu, A kroz sinus alfa jednako B kroz sinus beta, te ćemo u stvari sve što nam je poznato uvrstiti, te dobit ćemo da nam je stranica B u stvari 8.96 cm. Drugi primjer, znači u trokutu su nam zadane dvije stranice, stranica A i stranica C, te kut gama koji je nasuprot većoj stranici. Zatim ćemo opet iskoristiti novu formulu,
ovaj put ćemo izraziti alfu, da ćemo u stvari dobiti da je alfa 43 stupnja 51 minuta i 14 sekundi. Beta ćemo dobiti tako što ćemo oduzeti od 180 stupnjeva zbroj game i alfa, da ćemo dobiti da je beta u stvari 16 stupnjeva 8 minuta i 46 sekundi. Te opet ćemo koristiti novu formulu b kroz sinus beta je jednako c kroz sinus gama. Uvrstit ćemo sve što nam je poznato te dobit ćemo da je stranica b 6.422 cm. E sad, poučak o sinusima. U slučaju poučka SSK, to je da imamo zadane dvije stranice i kut nasuprot manjoj stranici, imamo dva rješenja. Ovdje možemo vidjeti primjer takvog zadatka. Znači, po skici možemo vidjeti da imamo dva rješenja. I zadano nam je da je alfa 30 stupnjeva, da je C 10 cm, te da je A 7 cm, te također možemo vidjeti da nam je alfa nasuprot stranice A, to jest nasuprot manje stranice. E sada, kako ćemo to izračunati? Pa uvrstit ćemo u formulu A kroz sinus alfa jednako C kroz sinus gama, te izračunat ćemo iz te formule sinus gamu koji iznosi 0.714. E sada, kako znamo da je ovaj gornji trokut jednakokraćan, znamo to po tome što je obje stranice A su 7 cm, onda znamo da su dva kuta gama 1 i gama 2 suplementarni, te ispašće nam da je gama 1 45 stupnjeva 35 minuta i 9 sekundi, te gamu 2 možemo izračunati na način da od 180 stupnjeva oduzmemo gamu 1. Beta 1 bi nam trebao ispasti 104 stupnje 24 minuta i 51 sekunda, nju bi izračunali na način da bi od 180 stupnja oduzeli alfu te gamu 1, a beta 2 bi dobili da od 180 stupnjeva oduzmemo alfu i gamu 2. E sad kad imamo izračunate sve kutove, trebali bi izračunati stranice B1 i B2. Oba dvije stranice ćemo izračunati na isti način, to jest kroz formulu b kroz sinus beta jednako c kroz sinus gama. Samo što ćemo kad računamo b1 koristiti b kroz sinus beta 1 jednako c kroz sinus gama 1, te ćemo za b1 dobiti da je jednako 13.56 cm, dok ćemo za b2 dobiti da je jednako c puta sinus beta 2 kroz sinus gama 2 jednako 3.76 cm. Te treći zadatak, u stvari trebamo opet izračunati nepoznate elemente trokuta. Imamo zadane dvije stranice i jedan kut, znači opet sve što znamo uvrštavamo u formulu, te ćemo dobiti da je B jednako 52 stupnja 16 minuta i 45 sekundi. Gamu ćemo dobiti tako da od 180 stupnjeva oduzmemo zbroj alfe i bete. Gama bi nam trebala ispati 72 stupnja 22 minute i 15 sekundi. Opet sve uvrštavamo u novu formulu, te dobivamo da je C 15.06 cm. Zahvaljujem na pažnji.